Pregovori o članstvu Evropske unije sa Srbijom počeće poglavljima koja se tiču vladavine prava, nezavisnosti pravosuđa, suzbijanja korupcije i organizovanog kriminala, a jedno poglavlje obuhvatiće i sprovođenje sporazuma o normalizaciji odnosa s Prištinom. To su agenciji Beta potvrdili upućeni funkcioneri u Evropskoj komisiji, koji su istakli da će evropski komesar Štefan File i glavni odgovorni u Evropskoj komisiji za odnose sa Srbijom u sredu doći u političku posetu u Beograd, da bi u susretu sa srpskim zvaničnicima sagledali dokle se došlo u evropskim reformama u Srbiji. Ministar pravde i državne uprave Nikola Selaković otvorit će danas javnu raspravu o radnoj verziji akcionog plana za sprovođenje nacionalne strategije za borbu protiv korupcije. Planom su predviđene konkretne mere i aktivnosti za sprovođenje ciljeva, rokovi, odgovorni subjekti i resursi za realizaciju, kao i definisanje pokazatelja za sprovođenje aktivnosti kojim će se pratiti stepen realizacije i procena uspešnosti postavljenih ciljeva. Na javnoj raspravi prisutnima će se obratiti prvi potpredsednik vlade i ministar odbrane Aleksandar Vučić, šef misije OEBS-a u Srbiji Peter Burkhard i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Michael Kirby i drugi. Železnice Srbije su platile oko 5 miliona evra penala po raznim osnovama zbog nepovlačenja odobrenih kredita. Ti krediti su iz vremena prethodnog rukovodstva tog preduzeća, kaže generalni direktor Srpske železnice Dragoljub Simonović. Novo poslovodstvo železnica je maksimalno ubrzalo realizaciju svih kredita kako bi sustiglo kašnjenja, ali žalosno je da sada imamo situaciju da ne samo da nisu rekonstruisane pruge i nabavljeni novi vozovi, već se i plaćaju kazne, ocenio je Simonović. Kladovsko udruženje domaće radinosti Misija Kreativa danas počinje realizaciju projekta javnih radova za osobe sa invaliditetom. One će biti angažovane na određeno vreme 4 meseca, a vrednost javnog rada je 1,4 miliona dinara. Angažovanim licima mesečno sleduje po 23.000 dinara, a lokalna samouprava sa 100.000 dinara iz budžeta finansiraće aktivnosti mentora koji će realizovati javni rad. Godišnje najmanje oko 54.000 vozača sedne za volan pod dejstvom alkohola, pokazuje statistika MUP-a Srbije. Gotovo polovina njih ima od 0,5 do 1,2 promila alkohola u krvi, dok čak oko 20% vozača seda za volan i u stanju mnogo teže alkoholisanosti. Iako statistika pokazuje da je tek 6,5% od ukupnog broja saobraćenih nezgoda uzrokovano vožnjom pod dejstvom alkohola, Stojadin Jovanović, direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, ocenjuje da je vožnja pod dejstvom alkohola, pored nepropisne i neprilagođene brzine, najčešći uzrok najtežih saobraćajnih nezgoda. U Srbiji još niko nije osuđen na zakonom najveću zaprećenu kaznu od 12 godina zatvora zbog vožnje u pijanom stanju i izazivanja nesreće sa smrtnim posljedicama. Službenici policijske uprave Zaječar sprovešće danas regionalnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Akcija u popodnevnim i večernjim satima posebno će biti usmerena na vozače dvotočkaša, da li poštuju ograničenje brzine, nose zaštitnu kacigu i poštuju druge saobraćajne propise. Ljubitelji prirode i ribolovci još jednim okupljanjem na Grliškom jezeru pomogli su da se u ovom jezeru smanji riblja štetočina, cverglan. U organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Ribolovac iz Zaječara, sedma cverglanijada okupila je 70-ak učesnika u nekoliko kategorija. Među najmlađim ribolovcima najviše cverglana ulovio je Đorđe Đorđević iz Zaječara. Prvo mesto u ekipi seniora zauzeo je Milan Stošić iz Svrljiga, dok je prvo mesto među seniorkama pripalo Vesni Gačić iz Zaječara. Najuspešnijima uručeni su pokloni i medalje.